Pećinski nakit čudesne lepote stvaran strpljivom rukom prirode 2,5 miliona godina, beskrajni hodnici kroz koje teku ledene ponornice, podzemne dvorane visine solitera samo su neka bogatstva Cerjanske pećine. Istraživanja ovog prirodnog bogatstva počela su još 70. godina prošlog veka. Poslednje su završene juče, a speleolozi Zavoda za zaštitu prirode otkrili su, kako kažu, tačnu dužinu Cerjanke, ali i mnoge druge kanale. Jedan od njih je i kanal koji bi možda mogao da vodi do Kravljanske jame. Postoji mogućnost da je u vezi sa pećinom, to bi bilo vrlo važno da ako bi se otkrila ta veza, jer bi se time povećala dužina pećine, možda i za više stotina metara, samim tim i vrednost pećine. I dobro, samim tim što pećina ima više horizonta, može da se kaže da je pećinski sistem. Ako bi se povezala sa jamom, to bi se još pojačalo, moglo bi da se kaže da je to sistem Cerjanske pećine. Speleolozi su u pećini proveli 80 sati. To je prvo obimnije istraživanje nakon 15 godina. Osim dužine pećine, na putu kroz podzemne kanale otkriveni su i mnogi hodnici i dvorane, ali i raznovrstan životinski svet. Živi svet podrazumeva istraživanje slepih miševa i tako je započeo projekat saradnje upravljača i Zavoda za zaštitu prirode, a zatim istraživanje insekata, koji mnoge vrste od tih insekata koje žive u podzemlju, posebno u Cerjanskoj pećini, su endemične vrste, samo tu žive i nigde više. A započela su istraživanje i herpetofaune, odnosno vodozemaca, posebno daždevnjaka, jer je to ponorska pećina, znači reka utiče u pećinu i unosi te daždevnjake. Uređenje pećine se ne planira, kaže već rukovodilac Zavoda za zaštitu prirode u Nišu, jer je neuređenost upravo čini privlačnom i posebno. Kod nas sve više ljudi podržava tu ideju, jer prava pećina treba da bude zapravo takva kakva jeste u divljem obliku, pogotovo ukoliko nije toliko komplikovana u jednom delu. Tako da pravi izazov za turiste jeste upravo ona tako divlja kakva jeste. Temperatura vode u Cerjanskoj pećini je, kako kažu speleolozi, uvek konstantna i iznosi 12 stepeni. Pećina je pod zaštitom države od 1955. godine. Zavod za zaštitu spomenika prirode 1998. godine proglasio je i prirodnim dobrom prve kategorije.